Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu wassalatu ala rasulina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musnad Imam Ahmeda, a u njemu musnad znači hadisi što prenosi se da je Omer radijallahu anhu zapamtio od Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Od Humre ibn Abdukulala da je rekao nakon prvog svog putovanja u Šam, Omer je krenuo prema njemu kako bi ga obišao. Dok su putovali do njega i njegove pratnje, je došla vijest da se u Šamu proširila kuga. Čuvši to, njegovi pratioci mu rekoše, vrati se i nemoj se sam nuditi bolesti, jer ako odeš u Šam gdje se proširila kuga, ne mislimo da ćeš se od nje izvući. On se okrenuo i uputio ka Medini. Inače, to se mora učiniti, takav islamski propis, kad se neđe pojavi bolest, zarazna, čovjek ne smije da ide tamo. Ako se zadesi tamo, ne smije da napusti da ne bi zarazio druge ljude, a ako umre, dobija šehadet. Tamo smiju da idu ljudi, znači oni koji imaju danas modernu opremu, jeli, gdje ne može bakterija i virus ne može da prođe pa da liječe te ljude, oni normalno mogu da odu tamo. Isto oni što lete iznad toga, znači avionima, pa da im bace lijekove na toj visini gdje se ne može to, jeli, do toga ne može doći, prenijeti se bolest, jel? I tako dalje, zato isto imamo rivajte. Kaže, dalje on se okrenuo i putio ka Medini, te noći odsio na nekom drugom mjestu, a ja sam mu bio najbliži od svih ljudi. Bio sam pored njega, čuo sam ga da govori, odvratili su me od Šama nakon što sam ga vidio, jer se u njemu proširila kuga. Doista moje odustajanje od puta nije nimalo odgodilo moju smrt, niti bi moj odlazak u Šam imalo požurio moju smrt. To je tačno, ali opet se ne smije uraditi i mora se uraditi ovako kako je Omer uradio. Kada završim svoje potrebe u Medini, moram putovati u Šam i doći u Hims, jer sam čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: Allah će iz ovoga grada oživjeti na sudnjem danu 70.000 koji neće polagati računa niti biti kažnjeni. Oživjet će ih na crvenoj pješčanoj dini između Zajtuna i njegovog zida. Ovo je slab hadis. Rekli smo, znači, ono što se spominje, 70.000 bez polaganja računa, to je sahih. Onda ono za svaku 1070, to je slabo. I ovog je se god spominje još 70. Vidimo i ovaj, znači, hadis, i ovaj sen slab. Dalje. Od Ukbe ibn Amra da je pošao sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u pohod na Tebuk. Jednog dana je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjeo i počeo govoriti svojim ashabima: ko ustane onda kada se sunce uzdigne pa uzme abdest, upotpuni ga, zatim klanja dva rekata, bit će mu uprošteni grijesi, bit će kao kada ga je majka rodila. Znači, kad sunce izađe, postane visoko, dva rekata odnose se na dva rekata duha namaza. A može se klanjati i 4, i 6, i 8. Sve po dva. Ukbe ibn Amir reče: tada sam rekao, hvala Allahu koji me obskrbio čuvanjem ovih riječi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje, znači, došlo do štamparske greške, nije čuvenjem, nego čuvanjem. A Omer radijallahu anhu koji je tu sjedio naspram mene reče: zar se čudi što me prije nego si došao? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao nešto još čudnije: a šta to za tebe bih dao i oca i majku? Znači, toliko te voli, znači, kao oca i majku, od toga značenja. Znači, i tebi pomogao, uradio bi za tebe što bi uradio za svog oca i za majku. A ne, mora, ne znači da bi ga žrtvao, da bi ga zaklao, da bi ga ubio. Jer to neće tražiti ni otac ni majka, ni se to smije tražiti. Samo, znači, da objasnimo šta znači to jezički. A to što se tiče čudnije, znači nešto još draže, još što im ljepše, još što se čude toj divoti, toj ljepoti. To se spominje i u Koranu, jeli, takva ista stvar, vidiš ovdje, ađebe, spominje se u Koranu, bel ađibte va jesharun, ti se čudiš, hoće reći ti se čuđenjem diviš, pa to isto ovdje divljanje, nije čuđenje kako sad to, dakle sad to. Bel ađibte va jesharun, ti se čudiš, diviš se to ljepoti, a oni se smijavaju. Kaže, šta to za tebe bi dao i oca i majku, pita, on odgovori, rekao je: ko se abdesti i potpuni svoj abdest, zatim baci pogled prema nebesima i kaže: svjedočim da nema božanstva osim Allaha, jednog jedinog koji nema druga, i svjedočim da je Muhammed Allahov rob i poslanik, otvori mu se osmera ili osmero dženetskih vrata da uđe na koja hoće. Ovaj
rivajet slab, ali ima jeli, hadisa koji pojačavaju ovo i to je poznata dova. Osim što ovdje dodatak da refa nazarehu ili sema, da podigne pogled gore. A što se tiče ovoga drugoga i dove, to je poznato. Da čovjek znači kaže ešhedu la ilaha illallahu vahdehu la šarike le, ešhedu ene Muhammeda nabduhu wa rasuluhu. Može još da kaže Allahumma ja'alni min at-tawabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. To se isto spominje u rivajetima. Sljedeći je hadis, pričao nam je Ebu Evane od Davuda, a on od Abdurrahmana, a on od Eš'asa, da je rekao, bio sam gost kod Omera radijallahu anhu, pa je pozvao ženu, udario je, te mi rekao, zapamti od mene tri stvari koje sam zapamtio od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ne pitaj čovjeka zbog čega udario ženu, nemoj spavati dok ne klanjaš vitr, i treće sam zaboravio. Ovo isto slab zbog nepoznavanja ovog Abdurrahmana, bilježe ga brojni, znači, vidimo i da je slab hadis, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nikada nije udario ženu, nikada nije udario dijete, to se zna. A isto je ovdje i dozvoljeno spavati, kaže nemoj spavati dok ne klanjaš vitr, a može se i spavati, imamo i zato hadis. A i ovo treće zaboravio, znači sve ove stvari nisu od potvrđene prakse Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kad je bio rivajet ispravan. Znači nikad nije udario ženu, a ne kažemo da je zabranjeno. Jer ima, kad je dozvoljeno udariti ženu, kad je dozvoljeno udariti čovjeka. Znači, postoje te situacije. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nikada nije udario. Ali postoje situacije kad je dozvoljeno kad zlikovku ženu moraš udariti. I kad zlikovca čovjeka moraš udariti. To je znači jasno. Povlači šerijat sa sobom to. Ne mislim samo, znači, ono kamenovanje, bičovanje za to. Ne, za manje stvari. Isto se može, znači, spavati dok se ne klanja vitar. Jer je tako radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Treće stvari nema tu, što nije tipično od Omera radijallahu anhu da zaboravi. Kaže, da li čuo sam Omera radijallahu anhu da je u svojoj hutbi govorio da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, ko na ovom svijetu bude oblačio svilu, neće njome biti odjeven na ahiretu. Poznati vjerodostojni hadis, sljedeći hadis, od Omera radijallahu anhu čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, zasigurno će Jahač putovati krajima Medine i reći, nekada je u ovom naselju bilo mnogo vjernika. Ovo je Hasan, a sami sened je slab. Ali eto ima što da ga bilježi Ebu Hurajre. To jeste od Ebu Hurajre da ga bilježi Buharija i Muslim. Ovdje Mualim, ovo je ispada greška u štamparska greška. Inače, kad se ljudi potpisuju za šerijatsku ili neku gramatičku cenzuru da su izvršili ovo, onda to treba stvarno da izvrše. Znači da provjere svaku riječ, svako slovo i da isprave prevod. Zato je to težak posao i uzima puno vremena. I kad čovjek znači ima znanje, kad nije nikakav problem do znanja, nego toliko vremena to uzima, tako da teško bih se obavezao da kažem izvršit ću ja šerijatsku recenziju toga. Znači kad bi znao nešto detaljno sve, moraš svako slovo, svaku riječ provjeriti. I znam da se može potkrati štamparska greška, ali ne bi trebalo da je bude opet. Ovo su velike, ovo su glavne stvari, znači da ne bude štamparske greške nikakve kad se prevodi Kur'an i kad se prevode hadisi. To je ono minimalno što možemo tražiti i od sebi i od drugih. Dalje, od Kasa El Eđnada u Konstantinopolju, znači Konstantinije, današnji Istanbul, da ga je čuo da govori kako je Omer radijallahu anhu rekao. O ljudi, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ne sjedi za trpezom gdje se toči alkohol. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ne ulazi u javno kupatilo bez pokrivenog donjeg dijela. Znači da se ne miješaju svakako muški s muškim, isto da ne pokazuju znači polne organe svoje i znači avret. A isto tako ne možemo muslima da sjedi tamo za stolom gdje se pije alkohol. Iako ga sam neće pit, neće znači ni to rad i to je ponižavanje sebe i svoje vjere. Dalje kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koja žena vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ne ulazi u javno kupatilo, znači da se ne pokazuju kao što se žene pokazuju jedna drugo i ljudi, nego kad se ide u javno kupatilo jedan po jedan da idu, i ako je odvojeno, znači tušione za tušionu, kupaona za kupaonu, za jednog po jednog čovjeka, jel? Onda nije to problem. Problem je znači otkrivanje, nije problem samo kupatilo, jel? Dalje,
Jer da je problem kupatilo, zabranjeno bi bilo, samo bi bilo rečeno ne smiju se graditi, ne smiju se praviti kupatilo i drugo, nego je problem razgolićavanje, problem je znači harami, nije problem imati kupatilo da se ljudi kupaju. Dalje, od Omera radijallahu anhu kaže, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže, ko načini hlad borcu na Allahovom putu, Allah će njemu načiniti hlad na sudnjem danu. Ko opremi borca na Allahovom putu dok ovaj ne napusti to mjesto, slijedit će mu nagrada kao i ovom gazi i sve dok gazija ne umre. Znači dok ne pogine. Junus je rekao ili se ne vrati iz borbe. Ko radi Allaha sagradi mesdžid u kojoj će se spominjati Allahovo ime, Allah će mu sagraditi kuću u džennetu. Ovo je hadis vjerodostojan i poznati su ovi dijelovi, znači ovoga hadisa kao zasebni hadisi također, to znamo isto. Navodio sam detaljno sve hadise Muhammeda sallallahu selam što se tiče džihada i sve ajete što se tiče džihada, o tome sam već prije govorio i davao kraći komentar i objašnjenje, jer sve je kraće. Jer u svakom ome hadisu, alhamdulillah, kakva je ova divna vjera, mogla bi se pričati satima. Allah najbolje zna i više, za neke hadise bi se im i više sati moglo pričati. Dalje, opet od Omera, jer je ovo musned svi oni hadisi što on prenosi, da je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je razdijelio nekoj skupini pomoć, pa sam mu rekao, poslaniče, zar stanovnici Sofe, to jest ona sirotinja koji su bili, boravili u mesečinu, tamo spavali i živjeli, nisu preči zato od njih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, vi mi nudite da biram između dvije stvari, da mi nešto tražite grubim riječima ili da me optužite da sam škrtica, a ja to nisam. Što se tiče ovoga seneda, kažu da je vjerodostojan, kaže, ovo svoje ponašanje prema meni izrazili su kroz dva stanja. Ili mi traže nešto na neprikladan način, kao što onaj beduin ufatio za odjeću poslanika sallallahu alejhi ve sellem, potrgao ga i urezalo mu se i vidio mu se trag na vratu, gdje je rekao, daj Muhammed od onoga što ti Allah dao. Znači, to je divljak beduin. Ili, kaže, me optužuju za škrtarenje, kao što su optuživali, daj od onoga što ti Allah dao, kad su beduini, znači, okolili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa mu pritjerali deva uzmicala sve dok nije grana došla i zabila se, jel, u leđa poslanika sa selem, okačilo, spao grtač, pa Muhammed se sišao i rekao, pustite mi moju devu i pravdao se da nije škrt, da nije ovo, da nije ono, jeli, zbog toga. Kaže, na taj način mi nude da izaberem od ovo dvoje što hoću, zbog toga sam požurio da im to dam prije nego mi budu tražili, Allah najbolje zna. Znači, vidimo kako se Muhammed sa selem morao štititi od ovih ljudi, iako su oni ispunili kriterije da su ashabi, ima tu beduina, oni koji su govorili amena, što znamo iz Korana, pa rečeno nemojte govoriti amena da ste vi povjerovali da imate jak ima, nego recite islamna, mi smo se pokorili, mi smo ušli u islam. To je znači niži nivo vjere. Pa je ovaj hadis znači objašnjava kako su oni inače bili surovi, divlji ljudi, kako su nasrtali na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bez ono da počinje kufr i širk, mada su neki ashabi htjeli da ih udaraju, da ih bičuju, da ih opale radi divljaštva njihovog sabljom po vratu. Također sljedeći hadis od Omera radijallahu anhu kaže, vidio sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako nakon fiziološke potrebe uzima abdest i potire mes po mestama. Znači mes po mestama može, ne moraju mesto biti od kože. Može i po čarpama. A slab je vjerodostojan hadis na osnovu drugih ili hadisa tekst, a sened sam je ovaj slab. Tako vidimo, i kad ima slab sened, kod imama Ahmeda nema, nego kao što je Iraki rekao, 9 apokrivnih, 9 izmišljenih predaja što nisu hadisi. A ovo znači imaju drugi hadisi iz drugih zbirki, a i u njegovoj zbirki znači koji ojačavaju ovo. Također od Omera radijallahu anhu da je bio naslonjen na Ibn Abasa, a sa njim je bio i Ibn Omer i Said ibn Zaid, pa reče, znajte da ja nisam rekao ništa o Kelali i nisam poručio nakon mene nikoga. Propis što se tiče nasljedstva spominje se na kraju sure Nisa, a što se tiče oporuke nisam znači rekao ko će biti halifa poslije mene. One robove koji nakon moje smrti ostanu u njihovom oslobađaju, neka odluči vladar. Znači sljedeći poslije mene taj halifa koji će doći. Said ibn Zaid reče, kada bi pokazao na nekoga čovjeka od muslimana, pa da to ljudi pred tobom prihvate, kao što je uradio Ebu Bekr, Omer reče, među nekim svojim prijateljima sam vidio lošu težnju. I ovo prepuštan grupi od 6 ljudi sa kojima je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio zadovoljan kada je preselio. Znači to su šestorica koji su ostali u životu, koji će ostati znači u životu poslije njega.
znači šestorica od desetorice kome je obećan dženet, što su najbolji muslimani, muškarci iz umeta. Zatim je Omer rekao, kada bi mi došao jedan od dvojice ljudi i kada bih mu prepustio vlast, bio bi siguran u njega da ga ostavljam kao nasljednika. Salim, štićenik Ebu Huzefe i Ebu Ubejde ibn Džerrah. Znači, spomenuo je, znači, iako Ebu Ubejde radijallahu anhu, znači, pao kao šehid od kuge kad je bio u Šamu ili u džihadu i tako dalje. Sened hadisa je slab, ali tekst, znači, ima dosta dijelova teksta što se poklapa sa sahih hadisima. Dalje, od Ibn Abasa, da je rekao, posvjedočili su mi ljudi sa kojima sam zadovoljan, a među njima i Omer, sa kojim sam ponajviše zadovoljan, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nema namaza nakon sabaha dok sunce ne izađe i nema namaza nakon ikindije dok sunce ne izađe. Vjerodostojan povjet ima Buharije i Muslima sljedeći hadis, da je Omer radijallahu anhu nadvisio se nad ruknom i rekao, doista ja znam da si ti kamen i da nisam vidio moga miljenika Muhammeda, znači sallallahu alejhi ve sellem, njega se odnosi, da te poljubio ili dodirnuo, nikada te ne bi dodirnuo niti poljubio. Vi u Allahovom poslaniku imate najljepši uzor, to je iz Kur'ana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, iz sure El Ahzab. A što se tiče kamena, to je znači crni kamen ili tavaf od obreda hadža, od obreda umre, i pa je to tako me rekao da ljudi čuju, da znaju to prenijeti. Dalje, Omer radijallahu anhu je rekao, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio na ruci nekog čovjeka prsten od zlata, pa mu je rekao, baci to. Pa ga je čovjek bacio i stavio prsten od gvožđa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao, to je gore od onoga. Pa je čovjek stavio prsten od srebra i poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ništa rekao. Inače se spominju rivajti da u početku, kad nije bilo zabranjeno, i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nabavio, znači, zlatni prsten, pa onda su ljudi ga imali, pa kad je on ostavio, ostavili su ga i drugi, a sebi je, znači, kasnije trebao, imao je prsten, znači, koji je koristio kao pečet, jer kad je slao pisma, rekli su mu da se ne primaju pisma, ako nisu pečećena, ne primaju pisma, znači, vladari, ljudi, ako ne znaju koji dolazi, tako da je onda imao, gdje je bilo ugravirano na prstenu, Muhammed, znači, Muhammed Resulullah, Muhammed je Allahov poslanik, ali je bilo napisano na vrhu, znači, Allah pa Resul, pa onda Muhammed, znači, arapski se čita sa desna na lijevo, ali je bilo ono kao prema gore napisano. Ovaj hadis je dobar, odnosno verzija, a ovaj sened je, znači, slab. Ovdje mi nije poznato zašto je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao da je gore ovo željezo gvožđe od zlata. Za zlata ima opasnost od nošenja, nešto šteti zdravlje, jer se mogu imati zubi od zlata, nego da takav neće ga, koga nosi na dunjaluku, neće ga nositi na ahiretu. A što se tiče gvožđa, ima to zrđanje, pa toga gvožđa znamo da može da naškodi, našteti, i ako se ureže, jeli, može doći do trovanja krvi i u ekstremnim slučajima i umire. Ima jedan događaj gdje sam sa školom morao da posjetim jedan dvorac, pa kažu, taj vlasnik je umro 3 dana poslije, kaže, od kad je otvarao bocu da proslavi vina, razrezao je sebi palac, razrezao je sebi prst, nešto druge od čepa. I onda je zarazio se, nije valjda dobio ono tetanus, što se spominje, nije dobio injekciju protiv toga. Pa radi ovoga može da bude, Allah najbolje zna, opasno gvožđe, jer od zlatnog prstena se ne umre ako bude, jeli, do krvi došla, evo, gvožđe može, znači. Pa moramo razumjeti, moramo shvatiti hadis kad je već, iako je se ne dovaj slab, iako ima, znači, ostalih rivajta koji ga potvrđuju da je hasan, da je dobar, onda moramo shvatiti radi čega je jedna te stvari što mi danas shvatamo s naučne strane da je dokazano da je to. Allah najbolje zna. Nakon što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio, ensarije su rekli, od nas je emir jedne godine, od vas druge godine. Znači, mi su tako, bit će vladar jedne godine, ovaj pa će se tako smjenjivati. Dok je, znači, helafetski sistem drukčiji. Kaže, došao im je Omer i rekao skupinu ensarija, za ne znate da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio Ebu Bekru da ima mi ljudima. Pa ko od vas može sebi dozvoliti da bude ispred Ebu Bekra? Pa su ensarije povikali da nas Allah sačuva toga da budemo ispred Ebu Bekra. Znači, oni su shvatili da
ako bude izabran Ebu Bekr, da mora da on ostane sve dok je bolji, a bolji je znači čitav život. Znamo, znači, po objavi, prema tome, ne pada u vodu to razmišljanje, taj iđtihad njihov, na koji su oni shodno svome znanju imali, znači jedne godine ovi, jedne godine ovi, ne, nego po ljudima, kad bude najbolji čovjek izabran, on je, znači, do kraja života. Jer se nije moglo desiti da on postane senilan, neko od ovih halifa, ili rekao Muhammed sa osam da će hilafe trajati 30 godina, nije se moglo desiti da neko od njih bude senilan ili nešto, a kamlo ono što Rafidije govore, ni šije, da postanu kafir ili to je satanizam, kad im je obećan dženet i tako dalje, nego nije se moglo desiti da budu senilni, da zaboravljaju, ništa se to njima nije moglo desiti. Dalje, što mi nemamo danas garanciju, kad bi bio halifa i nešto, mi nemamo danas garanciju da treba ostati čitav život, da se ne može smijeniti, da ovo, da ono, to nemamo mi danas garanciju. Za takvi ljudi nemamo garanciju njihovog dobra i tako dalje. Danas svaki čovjek može da postane otpadnik. Mislim, to nismo sačuvani kao ovi ljudi kojima je obećan dženet. Znači, imenom i prezimenom, što se kaže. Ne može to biti derogirano, znači, ta vijest i taj haber i tako dalje. Isto ko što nije onaj kafir mogao primiti islam, što se spominje u Kur'anu. Ebu Leheb i njegova žena. Godinama su živjeli poslije toga, nisu mogli primiti islam, da dokažu, evo, Kur'an je pogriješio, nam obećan dženet, mi hoćemo islam, mi hoćemo dženet i ovo. Nisu mogli, znači, nisu se sjetili da se pretvaraju ko munafici da to učine. Dalje, sljedeći od Džabira, da je Omer radijallahu anhu obavijestio kako je vidio čovjeka kako uzima abde za namaz, pa je ostavio neoprani prostor koliko nokat u predjelu pete. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to vidio, pa je rekao: vrati se i upotpuni svoj abdest. Pa se čovjek vratio, uzeo abdest i klanjao. Znači, mora se sve smočiti, nema mesha po goloj nozi, znači, i teško se petama, 2-300 se spominju u rivajtu. Hadis je svakako ovaj vjerodostojan. Dalje, od Feruha Osmanovog štićenika, da je Omer radijallahu anhu, kada je bio vladar pravovjernih, pa je vidio izloženu hranu, rekao: šta je ova hrana? Rekoše mu: ta hrana mi je donešena. On dodade: neka je Allah blagoslovi i neka blagoslovi onoga ko je donio. Vladar pravovjernih rekoše: ta hrana je pod monopolom. Ko je monopolizovao to? Znači, ko je uspostavio da je to monopol? Upita Omer, rekoše mu da su u pitanju Feruh, Osmanov štićenik i neki Omerov štićenik. On posla po njih, te ih pozva. Omer ih upita: šta vas je navelo da držite monopol nad hranom muslimana? Oni odgovoriše: vladaru pravovjerni, kupujemo za naš novac i prodajemo. Omer im reče: čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: onaj ko bude držao monopol muslimanima nad hranom, Allah će kazniti bankrotom ili gubom. Znači, dobit će neku bolest, tako će biti ponižen. Ovdje konkretno guba, znači promijenit će mu se i lice, koža, pa će bježati, gadit će se ljudima, jer to guba za sobom povlači od bolesti, a još kaže bankrotom, znači ostaće bez imetka, izgubit će i imetak i stvari. Pa je Feruh rekao: vladaru pravovjernih, zavjetujem se Allahu i zavjetujem se tebi da se ovome neću više vratiti. Dok Omerov štićenik reče: mi kupujemo za naš novac i prodajemo. Ebu Jahja kaže: vidio sam Omerovog štićenika pogođeno gubom. Ovaj, znači, nije htio da odustane od toga. Slab je ovaj hadis, ali ima u njemu, znači, rivajet je slab. Kad kažemo slab hadis, sve što kažemo Omer sallallahu alejhi ve sellem, to se ne ocjenjuje normalno njegov govor, nego se ocjenjuje je li to on rekao. O čemu se radi ovdje? Monopol je zabranjen. Monopol je u islamu zabranjen, a kako je to bilo? Znači, ljudi bi kupovali hranu kada bi imali novca, zato i trgovci, biznismeni. I onda, recimo, ljudima vas da treba mlijeka, ljudima vas da treba jaja, ljudima vas da treba, šta ja znam, navodim neke namjernice koje su bitne. I onda ovi pokupuju sve. I onda sačekaju malo da dođe nestašica. I onda dignu cijenu, i što znamo, ili u ratu tako se dešavalo. Da se plaća 10, 20, 30, 50, 100 puta više za nešto nego što inače to vrijedi. Zato što je nestašica toga. I tako bi ovi radili. Pa je to zabranjeno, ta vrsta monopola je zabranjena. Isto tako zabranjeno otići pričekati one seljake tamo što donose na pijacu, pa sve od njih pokupovati i onda uspostaviti monopol, dići tako cijenu nekoliko puta, a ne smiju se njim tako prevariti, sretne ih neko na putu, pa kaže: daj, kupit ću to sve jedno, daj mi jeftinije i ne moraš trošiti ni vrijeme, ni putovanje, odmah si meni prodao, ne trebaš ni gubiti vrijeme, ne trebaš ni trošiti, znači, životinje svoje ili danas ne trebaš trošiti benzin, ništa, pa ljudi se zalete i uraju, ali ne smije tako, znači. Mora se dati neka ravnopravna šansa ljudima za to.
Sljedeći hadis od Abdullah ibn Umara da je čuo Umara radijallahu anhu kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem je darovao dar, pa sam mu rekao daj ga nekome koji je siromašniji od mene. Dok mi jednom nije dao nešto imetka, pa sam rekao daj ga nekome koji je siromašniji od mene. On je odgovorio uzmi ga i opskrbi se njime i udijeli ga kao sadaku ono što dobiješ od halal imetka, a ne nastojiš ga steći ili tražiti, uzmi ga. A ono što ti ne dođe, ne tuguj za tim, ovaj sam, ili za njime, to jest za tim imetkom, ovaj smo hadis već prije. Znači spomenuli, eto pod brojem 100 i one sahih. Znači na ovaj način se dijeli sadaka, a ne odbija se ono odmah na početku, nego uzmeš što dobiješ od ratnog prije što ti pripada, pa onda kasnije ti dijeliš, tako je bolje. A i onda možeš da imaš nekoga iz rodbine, iz porodice, pa da bude još veća sadaka i održavanje rodbinskih veza i davanje njima. Jer možda i ne znaš stanje, zato uzmeš pa pitaš, raspitaš se treba li kome šta dati. Dalje, opet od Omera radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže dao mi dar, pa je spomenuo opet značenje isti ovaj hadis. Dalje, od Omera radijallahu anhu da je rekao jednog dana sam sa radošću pogledao ženu i poljubio je, a postio sam. Došao sam Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu danas sam učinio krupnu stvar, poljubio sam ženu, a postio sam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem me upita ispiraš li usta vodom dok postiš. U tome nema problema, odgovorio sam. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče pa u čemu onda ima problema, znači nema problema sa poljupcem. I tako je radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ljubio svoje žene dok je postio. A isto tako dozvoljeno je i probati ili kušati ili okusiti hranu dok čovjek posti. Ali da to ne pojede, da to ispljune, jer nema nikakvog tu kršenja, znači posta, dozvoljeno se isto mirisati i dozvoljeno isto koristiti misvak. Nema tu znači nikakvog problema. I svakako ono što pljuvačka kad čovjek priča ili i kad posti pa uđe, vrati se u ono, znači to isto gutanje ne kvari post. To isto jasno, jel? Dalje, sljedeći hadis kaže došao sam u Medinu kada je u njoj harala bolest od koje su puno umirali. Sjeo sam pored Omera radijallahu anhu pa je pored njega pronešena dženaza koja je pohvaljena, pa je on rekao obavezno je. Pronešena je druga dženaza koja je pohvaljena, pa je on ponovo rekao obavezno je. Pronešena je i treća dženaza za koju je rečeno, znači pokuđena je, pa je on rekao obavezno je. Znači pokuđeno i pohvaljeno, kako to dženaza? Nije znači da su obrede pogrešno vršili, nego taj mejit, te ljude što su nosili, za te ljude tako i tako su govorili neki. Ovdje se spominje po dva, znači u prva dva slučaja obavezan je dženet i oprost, a u trećem kazna i vatra. To je ono što se odnosi na riječi što se spominju, znači ovdje veđebet. Obavezno je. Ja sam ga pitao šta je obavezno vladaru pravovjernih. On je rekao, rekao sam ono što je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kojem god muslimanu četvorica budu posvjedočila da je dobar, Allah će ga uvesti u dženet. Pa smo rekli, a trojica, on je rekao ili trojica. Ponovo smo ga upitali, a dvojica, on je rekao ili dvojica, a nismo pitali za jednoga. Znači, ako dva dobra čovjeka, dobra muslimana, posvjedoče da je taj bio dobar čovjek, dobar musliman. Jer to je dovoljno broj svjedoka, znamo i šerijata, isto što se tiče dunjaloških stvari, dovoljna su dva svjedoka. A ovo znači tako radio i tako govorio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zato on kaže rekao samo ono što je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, su poznati znači hadisi. Bilježi i Buhari između ostalog i Tirmizi. Sljedeći hadis od Sejd ibn Musejba, a on od Omera da je rekao: išli smo u pohode sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u Ramazanu, a i osvajanje Mekke je bilo u Ramazanu, pa smo u njima mrsili. Znači u Ramazanu može čovjek, kao što kažu, da mrsi ili može da iftari, eto, možda je bolja riječ reći iftariti. Mada što se tiče bosanskog jezika nije problem to, nego što to neke asocira na nešto drugo, jel? Taj mrs asocira na nešto drugo osim na iftar. Jer kaže ovdje aftarna u hadisu. Znači, što se tiče džihada, borbe ili putovanja, dozvoljeno je ko ne može da posti, da prekine post. A kome je znači u pitanju zdravlje ili slabost, taj pogotovo ne smije da posti, taj mora da prekine svakako. Bio u Ramazanu ili ne bio, dobrovoljni ili post koji je
obavezan ili bio na putovanju ili u džihadu ili ne bio, jeli, a onaj ko može da podnese, on ne mora, svakako bolje je u džihadu i na putovanju postiti onome ko može da posti Ramazan, to je jasno iz Kur'ana i Sure Al-Bekara. Inače, detaljno sam spominjao hadisa o postu, sve detaljno objasnio, tako da što se tiče posta i džihada i neki drugih dijelova, što sam detaljno objašnjavao, preko toga ću prijeći, znači malo brže, neće se toliko puno zadržavati i objašnjavati te hadise, zato što sam i na drugom mjestu već objasnio. Pa moram da nastavim dalje da bi stigao